Dobar večer. Ovo je 7+. Ursula von der Leyen, predsjednica Europske komisije, završila je dvodnevnu posjetu našoj zemlji u sklopu njene balkanske turneje. Jučer je posjetila Jablanicu, najugroženiju općinu nakon razornih poplava, danas se susrela sa zvaničnicima. Europska komisija pomoći će Bosni i Hercegovini u obnovi, ali to su i neki novi zadaci koje će vlasti morati provesti ukoliko istinski žele u Uniju. Njenu posjetu i generalno naš evropski put večeras analiziramo s Harisom Plakalom, generalnim sekretarom Evropskog pokreta u Bosni i Hercegovini. Dobar večer i hvala što ste i ovaj put odazvali našem pozivu. Dobar večer vama i naravno hvala vama na pozivu. Posjeta je završena dvodnevna. Čuli smo neke poruke podrške, ohrabrujuće. Mogu li takve poruke pokrenuti aktualnu vlast da nešto konačno krene raditi na evropskom putu? Pa ja bih prije svega, ako mi dopustite, evo izrazio duboku sućut porodici, prijateljima, kolegama nastradalog službenika MUP-a Unsko-sanskog kantona Ozrena Marana, koji je sinoć ubijen u terorističkom napadu i poželio oporavak ranjenom službeniku MUP-a Unsko-sanskog kantona, gospodinu Avdi Hasanoviću. To je nešto što je generalno problem unutar cijelog regiona, Evrope i svijeta, a na nama u Bosni i Hercegovini je da se na što efikasnije načine borimo protiv ovakvih pojava, ne samo maloljetničke delikvencije, već generalno pojava koje imaju za cilj ugrožavanje opće sigurnosti građana u Bosni i Hercegovini. Dakle, kada je u pitanju ova posjeta predsjednice Europske komisije, gospođe von der Leyen, ona je vrlo važna jer je gospođa von der Leyen jučer posjetila Jablanicu, pogođeno područje katastrofalnim poplavama koje smo svjedočili, nažalost, početkom oktobra mjeseca i iskazala svoju punu podršku. 20 miliona eura će biti izdvojeno ne samo iz ovog fonda solidarnosti. Dakle, fond solidarnosti i priprema aplikacije je nešto drugo. Ovo je novac koji će direktno, dakle, Evropska komisija utrošiti u obnovu ovih poplavama pogođenih područja i to svakako pokazuje koliko Evropska komisija i Evropska unija gleda Bosnu i Hercegovinu kao kredibilnog partnera. Nažalost, kada su u pitanju usvajanja mnogobrojnih zakona, odluka, akata koji treba da se usvajaju, a koji su postavljeni od strane Evropske komisije, tu baš i ne možemo nešto mnogo da se pohvalimo. Hoćemo li uvijek gledati korist od Evropske unije, Evropske komisije ili ćemo i mi imati konačno nešto da se ponudimo uoči same posjete? Smo imali već, da kažemo, obeshrabrujuće poruke kako nemamo ništa novo da ponudimo, šta smo to uradili, čime smo se borili, s čim smo se zjeli sve susretali, da se pohvalimo evropskim predstavnicima. Pa, nažalost, mi smo u martu mjesecu dobili taj uslovni status pregovarača. Ukoliko mi izanaliziramo period kada smo dobili status kandidata, pa dobili status pregovarača, to je sve bilo u nekih godinu i pol dana i vrlo kratak je period pređen od statusa kandidata do statusa pregovarača, a da se ni tada nije mnogo implementiralo. Mi možemo biti zahvalni generalno geopolitičkoj situaciji unutar Evropske unije. Sve ovo što se događa, invazija Rusije na Ukrajinu, je na jedan određeni način podstakla Evropsku administraciju, Evropsku komisiju da drugačije pristupi prema prostoru Zapadnog Balkana i da definira, dakle, svoje prioritete u politikama proširenja. Nažalost, konstantno očekujemo nešto da nam se dostavi, nešto da nam se donese, da li je to finansijska injekcija planirana planom rasta ili je to neka odluka koja treba da znači početak pregovora bez implementiranih mjera koje smo u martu mjesecu dobili, a podsjeću vas da nismo daleko napredovali po usvajanju novog zakona o VSTV-u, zakona o sudovima. Vlast je spominjala određene krivce, a ne kompletnu vlast. Kako na takve stvari uopšte gleda Brisel? Zavisi iz koje perspektive. Dakle, ne znam šta su to pojedinci, ko su to pojedinci. Ako su premijeri kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine, imao sam priliku da razgovaram sa nekolicinom njih, kazali mi da su dobili 24 sata rok da se izjasnu jednom serioznom dokumentu kao što je reformska agenda. Pa da su kasnije dobili produženje toga roka i onda su uvidjeli neke elemente koji zaista nisu bili prihvatljivi. Kao što je pitanje izbacivanja, popunjavanja Ustavnog suda, odnosno rješavanja tog pitanja, poštivanja presuda Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, neravnopravno raspodijeljenost finansijskih sredstava koji su se planirali iz te tranše prema određenim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine, zatim ukidanje, nepostojanje ukidanja entitetskog veta u Vijeću za državnu pomoć
i naravno derogiranje, odnosno vraćanje određenih zakona koje je već Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim. Govorimo o zakonima, o zakonu o tehničkim propisima koji je uvršten u jednu takvu reformsku agendu. I izgleda da se potvrdilo da su stajališta Evropske komisije bila na strani upravo ovih premijera koji nisu dali svoju saglasnost, jer kasnija agenda koja je poslana, nepotpuna, je naišla na neodobravanje od strane Brisela i nije se prihvatila, a već u prvom mahu, kada smo u julu mjesecu imali ovo pitanje na stolu, onda smo imali reakciju i ambasade Sjedinjenih Američkih Država i delegacije Evropske unije, Evropske komisije, koji su problematizirali činjenicu da se u programu reformi nisu našle ove važne mjere. Tako da, takva izjava, ja bih prije svega kazao da postoje pojedinci, da, ali oni svakako ne dolaze iz Federacije Bosne i Hercegovine kada je u pitanju evropski put Bosne i Hercegovine, ne dolaze niti iz Republike Srpske u cjelokupnom, dakle, smislu. To su određeni politički predstavnici, određene politike i vidimo evo izjave nekih opozicionih političara iz entiteta Republika Srpska koji ne podržavaju bilo kakvo asimiliranje sa BRICS-om ili pridružavanje tom savezu. Još nismo uradili sve kada govorimo o prvim potrebnim stvarima za plan rasta. Kazali ste malo časti kako smo šta postali, koliko smo roka imali, nepotpuno je sve. Imamo nove obaveze. Zanima me vaše predviđenje kako ćemo ispuniti u narednom periodu i hoćemo li što? Tri nove mjere se odnose na monitoring budžeta. Dakle, Evropska komisija zahtjeva da prije nego što se budžet usvoji u parlamentarnoj proceduri, isti se prevede na engleski jezik i pošalje se u Brisel kako bi se detektovale oblasti, kako bi se ravnomjerno raspodijelila sredstva iz Evropske unije, iz ovog plana rasta, tamo gdje su ona potrebna. Naravno, to jeste i kontrola zloupotrebe sredstava Evropske unije, onih koji bi dolazili u Bosnu i Hercegovinu. Zatim, nova mjera koja se odnosi na pitanje trgovine ljudima, odnosno to je jedna tačka koja bi trebala da bude opće prihvatljiva za sve i ne vidim da bi trebala da bude problem, obzirom da je to jedno tehničko pitanje. I usklađivanje vizne politike. Ponovno se vraća na stol, uvođenje viza određenim građanima sa kojima Bosna i Hercegovina ima bezvizni režim. Dakle, između ostalog, to su i Rusija, to je Turska, to je Kina, to je Oman, to je Katar i još nekoliko zemalja. I mislim da će to pitanje ići malo teže u realizaciji. Mislite li da će, koliko bi to moglo naštetiti ukupnom, evo, cjelokupnom sistemu u Bosni i Hercegovini, evo, ukidanje viza s takvim zemljama, pogotovo kada govorimo, evo, poput nekih arapskih, kazali ste Katar, kada govorimo o turističkim potencijalima i samom privrednom sektoru? Svakako da bi naškodilo. Dakle, Bosna i Hercegovina je atraktivna država za posjetiti za turiste iz zemalja zaljeva. Sa Republikom Turskom imamo jako dobre odnose kao država. Ono što jeste fakt jeste da je ovo jednostavno pitanje koje je vrlo senzibilno i vidim da tu nema kompromisa ni od strane političkih predstavnika iz Republike Srpske kada je pitanje uvođenja eventualnih viza za građane Ruske federacije i mislim da će to biti jedno od težih eventualno pitanja koje bi se trebali u narednom periodu usklađivati. Republika Srbija je donekle uskladila taj svoj bezvizni režim, ali oni još uvijek imaju određeni zemalja za koje se zahtjeva strane Evropske komisije da i na kraju te zemlje stave na tu viznu listu. Parlamentarci su, čini mi se, utorak već imali posljednju priliku da evropski zakoni se nađu na dnevnom redu sjednica. To nisu učinili, dokle smo, šta smo, nismo mnogo uradili, rekli bi se. Nažalost, nije bilo produktivnosti na toj sjednici, osim što je razriješen zamjenik direktora SIPE. I to je jednostavno naša realnost. Očigledno ne postoji taj konsenzus trenutno vladajuće koalicije na nivou Bosne i Hercegovine. Ne postoje ni razgovori, ni dogovori. Sastanci su nekoliko već puta bili odgađani. I u konačnici svi oni zakoni, sve one mjere stoje i čekaju na svoje usvajanje. Nažalost, nije prvi put da svjedočimo neradu institucija u Bosni i Hercegovini, a predstavnički dom parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine ima dvojaku odgovornost, obzirom da su tu ipak predstavnici koji su direktno građani unutar Bosne i Hercegovine birali za svoje predstavnike i oni očekuju da radi u najboljem interesu upravo njihovom, odnosno građana Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da će u narednom periodu doći do ovog nekog radnog konsultativnog sastanka i da bi se moglo pokušati nekako približiti stavove da se usaglase i ove ostale mjere vezane za reformsku agendu i naravno za naš daljnji put ka Evropskoj uniji, uzmajući obzir da mi još uvijek nismo dobili niti pregovarački okvir, Evropska komisija ga nije donijela, ne može ga uputiti Evropskom vijeću jer nije donešen
i nemamo još uvijek tačan datum početka pregovaračkog procesa kao jednog tehničkog zahtjevnog procesa koji očekuje sve zemlje koje su u, naravno, ovom statusu pregovarača, a započinju svoje pregovore. Napravit ćemo jednu kratku pauzu što se tiče razgovora. Predlažem da u nastavku pogledamo šta su to građani Bosne i Hercegovine poručili političarima koji su najveći krivci za zastoj na EU putu Bosne i Hercegovine. Mislim da se kod nas glasa kako koga zna, kako koga voli, ko je kom je rođak i mislim da je tu problem, problem nastaje tu. Jer kod nas se ne gleda koliko zna, koliko ima znanje, ko je šta završio. Nek se nosi je dođo vula. I od mene isto. Što da ja poručim kao pojedinac, ništa. Nemam povjerenje više nijekoga od političara. Apsolutno nijekoga. Matke u ruke i sve rastirat. Stvarno ovo je više prešlo sve granice moguće. Jer vi vidite, mladi ljudi pobjegoše, ostaju stari ljudi. I šta mi da radimo? Za godinu dvije nećemo imati penzije. Šta god da kažem, ne pije voda. Oni žive u paralelnom svijetu. Paralelnom svijetu, bar takav utisak ostavljaju na, na nas građana. Oni ne razmišljaju šta mi vama ostavljamo mladima. Naše je prošlo, ali oni žive u izobilju. Oni bez imalo savjesti, stida ili srama, kako već to da nazovem. Ne plakalo, građani je vidno razočarani u politički sistem Bosne i Hercegovine. Nažalost, ništa drugo ne možemo ni očekivati nakon toliko vremena i toliko obećavanja i jedne potpune stagnacije, ne osjećajući reforme, jačinu reformi koji bi trebali da budu u praksi, zaista možemo samo da kažemo da su ovo neka opravdana mišljenja građana Bosne i Hercegovine. Vratimo se još jednom na plan rasta. Sastanak državne vlasti već dva puta u posljednjem periodu je odgađan. Za narednu sedmicu očekuje se da bi se konačno mogao održati. Spominjalo se i da će upravo plan rasta se naći kao jedan od tačaka na stolu. Mislite li da se mogu riješiti preostale dvije tačke o kojima smo čas razgovarali? Ukoliko se ne bi mogle riješiti, onda bi najbolje bilo da Evropska komisija sama pripremi plan rasta za Bosnu i Hercegovinu, odnosno da riješi ta sporna pitanja i da pošalje ono što je prihvatljivo za evropsku nomenklaturu, institucijama Bosne i Hercegovine i vjerujem da bi onda to trebalo biti prihvatljivo i predstavnicima političkim u Bosni i Hercegovini. Je li to realno da očekujemo to od Evropske komisije da za nas uradi? Mi još uvijek imamo pitanje ovoga ukidanja veta u Vijeću za državnu pomoć. Ustavni sud je postao već političko pitanje preko kojeg se vode bitke blokiranja evropskih integracija. Nažalost, Ustavni sud je temelj svake države, posebno Bosne i Hercegovine, znamo njegovu važnost u odlučivanju zaštite nacionalnih, vitalnih državnih interesa svih građana Bosne i Hercegovine, svih naroda koji ovdje žive. I ja vjerujem da su to, kao što jesu, senzibilna pitanja za političke predstavnike, posebice političke predstavnike iz entiteta Republika Srpska. Ali znate, vi kada gubite tranše novca koji dolaze planom rasta, ne gube samo građani unutar Federacije Bosne i Hercegovine, gube građani unutar Republike Srpske, dakle gube svi unutar cijele Bosne i Hercegovine i to je porazno. Kao da nama nije potrebna bilo kakva pomoć kada je svim ostalim državama taj novac dobrodošao, mi se ponašamo na način da to možda nije toliko ni bitno, tih 70 miliona bespovratnih sredstava koji su bili planirani u prvoj tranši, a koje očekujemo i ne treba ih eliminirati. Dakle, postoji opcija da će se produžiti. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video.